Na međuregionalnom takmičenju u Čačku Crveni krst Užice učestvovao je sa 3 ekipe svojih volontera u okviru 3 kategorije. U konkurenciji od ukupno 35 ekipa iz 14 gradova, Užičani su uspjeli da ostvare zapažene rezultate, osvojivši prvo mesto u kategoriji omladine i u kategoriji realističkog prikaza povreda, stanja i oboljenja, kao i treće mesto u kategoriji podmlatka. Višemesečne pripreme zahtevale su dosta posvećenosti i truda, ali uspješni rezultati pokazali su da se trud koji su volonteri uložili ipak isplatio. Pa mislim to što je nas izdvojilo od ostalih ekipa na takmičenju je to zapravo što smo imali mi taj neki ekipni stav. Mi smo došli na to takmičenje kao ekipa, a ne kao 6 pojedinaca koji su se takmičili sami za sebe, nego kao već jedna organizovana celina koja je radila i funkcionisala zajedno. Osvajanjem 2 prva i 1 trećeg mesta, sve ekipe Crvenog krsta Užice koje su učestvovale na međuregionalnom takmičenju uspjele su da se plasiraju na državno takmičenje. Druge polovine avgusta krećemo sa opet aktivnim spremanjem, idemo na kampove na kojima ćemo se spremati i 2 nedelje pred takmičenje uopšte nećemo ići u školu da bismo se po cijele dane spremali. Kada je reč o rezultatima koje očekuju na državnom takmičenju, volonteri Crvenog krsta Užice gaje velike ambicije s obzirom na to da se ovo užičko udruženje već godinama visoko kotira na državnom nivou. Među najboljima kao i uvek, već posljednjih 10 godina se vraćamo sa tih državnih takmičenja sa bar jednim peharom, tako da to je neki pokazatelj gdje naše škole prve pomoći realističkog prikaza i instruktori koji rade sa njima su opet u samom vrhu ove zemlje. Pored priprema za državno takmičenje koje će se održati u septembru, volonteri Crvenog krsta Užice nastavit će sa sprovođenjem svojih redovnih aktivnosti, zahvaljujući kojima su u više situacija pokazali svoju humanost i posvećenost.